كم رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Neka je sva hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam na našega poslanika, Allahova miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Najvažnije i fundamentalno učenje Islama s kojim su dolazili svi poslanici jeste vjerovanje u jednog i jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala, onoga koji je sve stvorio, gospodara svjetova. Ono je predstavljeno u riječima La ilaha illallah, što znači da nema pravog i istinskog božanstva koje ima apsolutnu moć i koje zaslužuje da se obožava osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Svi poslanici od Adema alaihi selam pa do Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam imali su zadatak da šire ovo učenje o Bogu i da koriguju vjerovanje ljudi koje su imali prema stvoritelju i da ispravi sva kriva vjerovanja. Zato su svi poslanici posebnu pažnju pridavali ovom temeljnom učenju Allahove vjere. Znači, pravo i istinsko značenje riječi La ilaha illallah jeste da nema pravog i istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava i koje ima pravo da mu se čini ibadet, da mu se obraćamo u nevolji, da od njega tražimo sreću, rahatluk, blagostanje, zdravlje, osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Moramo mi kao Allahovi robovi, moramo biti svjesni da mi bez našeg stvoritelja, jednog i jedinog gospodara, ne možemo postojati, ne možemo živjeti, ne možemo opstati. I na to nas podsjeća i Kur'an. U jednom ajetu kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a'udhu billahi min ash-shaytan rajim, ja ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid. O ljudi, svi ste vi potrebni Allaha i svi ste vi siromašni u odnosu jeli prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah je neovisan i hvale dostojan. Ovaj kuranski ajet nas podsjeća da mi kao Allahovo stvorenja imamo veliku potrebu za Allahom. Posebno u onim momentima kada treba da tražimo nešto od naših životnih ovodunjalučkih potreba, da tražimo uputu, da tražimo zdravlje, da tražimo nafaku i sve ono što nam je potrebno u životu na ovome svijetu. U jednom hadisi kuciju kaže poslanik alejhi salatu vesselam da Allah subhanahu wa ta'ala kaže: o robovi moji, svi ste vi u zabludi, osim one ili osim onih koje sam ja uputio, zato uputu od mene tražite, uputit ću vas. O robovi moji, svi ste vi gladni, osim onih koje ja nahranim, zato od mene hranu tražite, nahranit ću vas. O robovi moji, svi ste vi neodjeveni, osim onih koje ja odjenim, zato od mene odjeću tražite, odjenut ću vas. O robovi moji, vi griješite i danju i noću, a ja grijehe opraštam, zato od mene oprosta tražite, oprostit ću vam. Ovaj hadis kuci nam jasno govori da je tevhid ili Allahova jednoća ili islamski monoteizam biti suština vjere Islama. I to je ono, kazali smo, na čemu su insistirali svi poslanici vjerovjesnici. Ono što je poražavajuće i što je žalosno među muslimanima jeste činjenica da se muslimani u svojim nevoljama i nedaćama vrlo često obraćaju stvorenjima, obraćaju se ljudima, traže od njih pomoć, vjeruju da stvorenja mogu dati
korist ili donijeti korist i da mogu otkloniti neku nevolju ili nesreću. To je pogrešno i to može biti jedan od najvećih griha u islamu. Odnosno, to može biti širk ili pripisivanje Allahu saučesnika. Na što su svi poslanici upozoravali, jer taj grijeh Allah subhanahu wa ta'ala na onome svijetu neće oprostiti. Zato kada molimo, kada tražimo pomoć, nafaku, zdravlje, to trebamo tražiti samo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jedini je on kadar, odnosno moćan da nam to dadne. On daje život i smrt, on opskrbljuje, on daje i bolest i zdravlje. I to je bit i suština naše vjere. Jedne prilike prenosi, jeli, Abdullah ibn Abbas i kaže da mu je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: o mladiću, poučit ću te nekim stvarima. Kaže: znaj za Allaha, pa će Allah znati za tebe. Znaj za Allaha, pa će uvijek biti s tobom. Kada nešto moliš, moli od Allaha, ili kada nešto tražiš, traži od Allaha. I ovaj nam hadis jasno govori da je Allah jedini taj kome treba da se molimo i obraćamo i koga treba da obožavamo. To jeste biti suština ibadeta. Biti suština ibadeta jeste dova. A dova je u stvari molba, traženje. Prema tome, sve što tražimo, bilo da se radi o sreći, o nafaki, bilo da se radi o uspjehu, o uputi, trebamo tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Mi imamo prizore u islamskom svijetu, jeli, žalosne prizore gdje ljudi i dan danas u 21. vijeku obilaze oko kaburova i traže od mrtvih ljudi da im ispune njihove potrebe i želje. To je sve zbog manjka imana, da kažemo, i razuma. Neprihvatljivo je da kamenje, da drveće, neprihvatljivo je da mrtvi ljudi pomažu i da mogu pomoći, da mogu donijeti nekakvu korist ili otkloniti neku štetu. Zato u našim molbama i dovama trebamo se obraćati samo stvoritelju, jedinom stvoritelju koji može da nam se odazove i da ispuni naše molbe. To je bit i suština naše vjere. Dova treba da bude naša pratilja u životu. Dova treba da bude naša svakodnevnica. Uvijek se Allahu subhanahu wa ta'ala trebamo obraćati. Ne samo kada smo u nevolji. Pogrešno je Allahu se obraćati i moliti ga samo kad smo u nevolji. Allahu se trebamo obraćati i kad smo u blagostanju i rahatluku. To je prava vjera. Zato se prenosi u jednoj predaji da je poslanik alejhiselatu vesselam rekao: onaj ko želi da mu se Allah odazove u nevolji, neka mu se obraća i u blagostanju i rahatluku. Mi smo samo navikli da se Allahu obraćamo kad smo u nevolji, da ga se tada prisjećamo, a kada smo u rahatluku i blagostanju, mi ga zaboravimo. To nije prava vjera. Zato je dova biti suština ibadeta. Dova, odnosno prizivanje Allaha subhanahu wa ta'ala i traženje od njega naših ovodunjalučkih potreba je biti suština ibadete, kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu. Zato dova neka bude naša svakodnevnica. Neka bude naša pratilja. Neka dova bude naše oružje, naš štit. Trebamo Allaha subhanahu wa ta'ala se prisjećati uvijek i moliti ga za sve ono što nam je potrebno. Smisao dove se ogleda u tome da Allahu subhanahu wa ta'ala priznamo svoju potrebu za njim, svoju nemoć, i da mu priznamo da je on jedini taj koji može da ispuni naše zahtjeve i naše želje i molbe. Molim Allaha dželle šanuhu da nas u tome pomogne.